Usvojenim programima su predviđeni transferi za ustanove kulture od preko 5,3 miliona konvertibilnih maraka, za sport 2 miliona, stipendiranje studenata 1,2 miliona, za smještaj studenata u studentske centre 1,6 miliona, za naučno-istraživačku djelatnost 100 hiljada, za nabavku udžbenika 500 hiljada, za predškolski odgoj i obrazovanje 850 hiljada konvertibilnih maraka, te za neprofitne organizacije 500 hiljada konvertibilnih maraka. Imali smo niz tačaka koji su razmatrani danas, a odnosi se na Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, i današnjim programom utroška predviđeno je nekih cirka 12 miliona konvertibilnih maraka koji su odnosi na transfere u pogledu ustanova kulture, sporta, stipendiranje studenata, smještaja studenata u studentske centre, naučno-istraživačku djelatnost, za nabavku udžbenika, za predškolski odgoj i obrazovanje i za neprofitne organizacije. Najavljeno je raspisivanje javnih poziva kako bi sredstva bila utrošena na početku godine. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona pozvao je sve zainteresirane subjekte da se prijave, jer su javni pozivi jedini put i način za dodjelu sredstava. Ja bih ovom prilikom pozvao da sve zainteresirane koji mogu koristiti ova sredstva da se prijave na javni poziv, obzirom da je naš pristup podjeli i utrošku tih sredstava vrlo transparentan i većina tih sredstava, i odnosno skoro sva sredstva, bit će utrošena putem javnih poziva kako bi svi koji su zainteresirani da se prijave, da budu korisnici i koji s tih sredstava i koji ispunjavaju uslove mogu koristiti ta sredstva. Na narednim sjednicama vlade bit će usvojeni programi utroška i drugih ministarstava, tako da će kantonalna vlada staviti na raspolaganje sav raspoloživi novac koji treba da bude na usluzi građanima Zeničko-Dobojskog kantona.